inače, pozdrav sa Stamford Bridge-a, posmatrat ćemo revanš utakmicu između Chelsea i Atletico Madrida. U prvom meču Atletico je pobedio sa 1-0 golom Kokea iz Slobodnjaka. Abraham Azpilicueta, preko gola, izvodi Koke. Koke, João Félix. Pušta sudija i dalje da se igra, Diego Costa, u sjajne šanse Diego Costa, kakav lop, kakav gol! Kakav šok! 1-0 vodi Atletico Madrid na gostovanju u Chelsea. Veramente un gran gol. Veoma važno. Isteklo je već ono vreme predviđeno za nadoknadu, ali sudija je pustio i Diego Costa u 48. minutu donosi prednost Atletico Madridu. Sjajno bockanje. Verovatno. 0-1, težak za zadatak. 0-1, težak zadatak za Chelsea u nastavku meča. Loš pas Jorginha. Lopta sa Moratu. Morata za Diego Costu. Diego Costa pored gola. I to je dovoljno za polufinale. Dakle, Atletico Madrid je u polufinalu. Dve pobede od po 1-0. Ci sia stata una chiara differenza fra le due squadre in campo. Eccoci qua. Alla fine gli avversari si sono dimostrati più forti e hanno finito per avere la meglio. Doviđenja. Iz Pariza. Posmatramo utakmicu između Paris Saint-Germaina i Atalante. Sada ćemo videti od čega su ovi momci napravljeni. Ovo će biti pravi ispit za momke iz Bergama. Polufinale. Već imamo jednog polufinalistu. Munier. Mbappe. Brani. Cavani. Lopta za Neymara. Neymar se spušta u kazneni. Neymar povrat na Mbappe. 1-0 za Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe. 39. minut. Poravnali su sada rezultat fudbaleri Pariza. Sjajan povrat na Neymara i to je naravno zicer. Koji Mbappe ne maši. ...55 minuta. Paris Saint-Germain vodi golom Mbappea sa 1-0. Non sembrano nemmeno la stessa squadra rispetto alla partita d'andata. Pašalić, Gosens, Gomez, Malinovski. Koliko sreće za PSG u 94. minutu. Non hanno fatto secondo me abbastanza per vincere. Ostaje 1-0. Igraće se produžen. Icardi, Mbappe, Mbappe 2-0. Mbappe za 2-0. 99. minut. Za PSG. Kraj prvog produžetka. Gosens, lopta za Gomeza, opasno, opasno! Uf!
Sjajno. Gomez, Gomez, Silva. Fournier, pročito, Navas, 2-0, pobjeda Paris Saint-Germaina. Paris Saint-Germain je u polufinalu. Dakle, imamo u polufinalu za sada Atletico iz Madrida i Paris Saint-Germain. Barcelona, a ovde između Juventusa i Intera, stvarno ne znam. Iz Milana. Derbi između Intera i Juventusa. Navijači Intera uzvraćaju sa paklenom atmosferom i velikim očekivanjima. Hoće u polufinale, Inter hoće polufinale. Sjajna slika iz Milana, pogledajte ovo. Prelepo. Sandro. Lopta za Bernadeski, a Bernadeski! Opet. Lopta kod Vecina, Vecina! Čez i ništa nema više vremena. 0-0 prvo polovreme. Nastavlja se tvrdo kao i u prvom meču. Juventus, Aleksandro, Aleksandro, Rabiot, Bernardeschi, Bernardeschi, Handanović. To, gledat ćemo i ovde produžetke. I ovde ćemo ići dašli u produžetke, Inter Juventus 0-0. Već su mrtvi svirači, kako je pobegao Higuain, Higuain je pobegao! Kakav promašaj! Kraj prvog produžetka, 0-0. Ništa od Intera, a možemo li od Juventusa da vidimo Kedira, pravo. Lopta ide na Lukakua. Lukaku, Sanchez, brani Buffon. Zaista su preumorni futbaleri, jedni i drugi. Lukaku, Lukaku, sa goli nije ispucao neki igrač Juventusa, di su vidi koji je. Oooo, koliko sreće za Juventus. 0-0. Inter ponovo mora da prođe penal seriju da bi otišao dalje. Lautaro Martinez prvi, kao i protiv Tottenhema. Martinez i Buffon. Brani Buffon, opet Lautaro Martinez maši. Cristiano Ronaldo. Protiv Tottenhema, može li protiv Juventusa, brani Handanović! 1-1, ali u promašajima. Lukaku! Maši ceo gol, Lukaku! Higuain! Brani Handanović! Alexis Sanchez! Mamma mia, što bi rekao ovaj italijanski komentator. Bernardeschi, mislim da je vreme za prvi gol. Ne, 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 Andreva i Buffon. Lagano hvata Blempjanić i Handanović. Brani, pa ovo je neverovatno. Brozović i Buffon. Pa ne, ni ovo nije gol. Ni ovo nije gol, neverovatno. Jo, da li je ovo moguće? U istoriji se ovako nešto nije desilo. Kedira za polufinale. Da! Juventus je u polufinalu. I to pobediši 1-0 u penal seriji. Neverovatna penal serija i neverovatni zvižduci. Dakle, nisu mogli da...
Barcelona je u gostima Madriđane pobedila sa 3-2. Ovde treba samo da overe prolaz dalje, ali ovo je derbi i ovde se ništa ne zna. Ovde se zna samo da će atmosfera biti paklena. Pogledajte ovo, Messi se divi. Čudi se čudu. Ovo može samo Barcelona. Pogledajte kakav je to. Kakav je to stadion, kako je to atmosfera. Kako ovde da ne igrate sa 150%? Bale za Odizolu. Odizola. Šta je bilo sada? Šta je bilo sada? Jedan esterac za Real Madrid u petom minutu. Pa da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće da je sudija ovo svirao? Da pogledamo još jedan put. Lakat je ovo bio. Lakat je ovo bio Jordi Albe. Peti minut, šansa za Sergio Ramosa. Sergio Ramos i Ter Stegen. Brani Ter Stegen! Brani Ter Stegen! Kakav početak utakmice. Sjajna intervencija Ter Stegena. Izvlačila se Barcelona u ovoj Ligi šampiona kao nikad do sada. Rakitić. Dalje napada Real. Krenuli su baš odlučno. Odlučno su krenuli futboleri Real Madrida. Odizola, Odizola, Marcelo. Umtiti. Odbila se lopta opet kod Marcela. Marcelo 1-0 za Real. 1-0 vodi Real Madrid, 12. minut. Kakav početak Real Madrida. Barcelona nije izašla iz svog šestnaesterca, nije pola prešla. Modrić. Azar se namešta, brani Ter Stegen. Lopta za Bale-a, Bale, Jović, brani opet Ter Stegen u ovim trenucima. Bale, Marcelo još jednom brani i Benzema opet Ter Stegen. Ovo je opsada gola, Jović. Vodi Barcelona 1, ovaj Real Madrid 1, vodi Real Madrid 1-0 i razbija Barcelonu. Pogledajte ovo, kakva dominacija. Griezmann za Suarez. Tako je on i tamo rešio to. Griezmann, Suarez, preko gola. Rakitić, Messi. Glavom je pokušao Messi. Kroos je centrirao. Varan Suarez nije uspešni, ali stiže lopta do Suareza. Suarez! Umtiti interveniše. Daleko od svog gola. Uzima loptu Messi. Suarez 1-1. Da potvrde fudbaleri Barcelone prolaz u polufinale. Samo sa Messi. Asistirao i to je 1-1. Sono in vantaggio, devono gestire in questi lunghissimi minuti. Barcellona è in polufinale Liga Campiona. Il fischio che determina la fine della gara. Siamo in meno due dal titolo. Siamo in semifinale. Oppe Suarez.
Luca, cosa ti è sembrato di questa doppia sfida? Entrambe le squadre in momento, poi è chiaro il risultato di un po' un Real Nimo ni jedan shot.